Oče naš iže jesi na nebesi, da svjati ime Tvoje, prije carstije Tvoje, da bude Tvoja jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam dnes i ostavi na dolgi naši, jako ženi ostavljaju dužnikom našim, ne vovedi nas u iskušenje, no izbavi nas od lukava zlog. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Idemo na ovu stranu, na ovu stranu. Molite sjaka Gospodu, pomilovati sjadu. Samo okrećemo ovako na ovu stranu, tako okrećemo. Slava Tebi, Hriste Bože, apostol. Ovdje neće nam pomoći. Okrećite. Na desnu stranu. Nemojte bježati. Tako. Dobro je sad, hvala. Molitvami svjatog slave Prvog svetskog arhijepiskopa milostive, očisti nos. Tada srpska poče slava proslavi na Sveti Sava. Jesi ti bila već? Drugi put, ajde. Jesi ti bila? Bila si. Irina? Mine? Što ne obavestite? A ne, spontano je lepše. Hoćeš da ti damo nešto, poslužavam? Možeš pare. Pare, koji dinar? Bolje kartica. Ne trebaš kartice. Jel on kuva ovo? Jeste kuva.